Ovogodišnja međunarodna naučna konferencija Primijenjene tehnologije u mašinskom inženjerstvu Kometa 2022 šesta je po redu i organizovana je u 7 različitih sekcija. Domaćin konferencije već tradicionalno je Mašinski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu, a dekan Milija Krajišnik ističe da su na Jahorini prisutni brojni domaći, regionalni kao i svjetski stručnjaci iz oblasti mašinskog inženjerstva. Prijavljeno je bilo oko 120 radova. Recenzenski tim koji čini skoro 80 recenzenata iz 3-4 države u regionu koji dolaze sa preko 20 univerziteta nije mogao da prihvati sve radove. U zborniku radova bit će objavljen 101 rad i bit će objavljena 4 plenarna izlaganja naših eminentnih profesora koji dolaze iz Slovenije, Hrvatske, Srbije i Grčke. Ono što je zanimljivo da ova konferencija praktično okuplja rekordan broj učesnika sa međunarodnog aspekta. Naime, 300 autora i koautora dolazi iz 25 zemalja svijeta. To je svakako rezultat naših aktivnosti koje smo se odvijali u prošlosti u smislu međunarodne vidljivosti konferencije, u smislu podizanja njenog ugleda i rejtinga, dakle ne samo regionalni, već i u širijim međunarodnim krugovima. Jedan od gostiju i učesnika konferencije je i profesor na Mašinskom fakultetu Univerziteta u Mariboru Tomaž Vuherer, koji je prisutne upoznao sa eksperimentima koji se provode u laboratoriji Slovenačkog fakulteta. Vodim laboratorij za zavarivanje i tu smo se dogovorili za plenarno predavanje koje ću držati na konferenciji. Sad sam prvi put par kolega sa kojima sarađujem u Srbiji i u Bosni, ovako rekli mi je za to konferenciju, onda smo našli skupni jezik i ovako se dogovorili za ta predavanje. Inače, u našoj laboratoriji radimo puno eksperimenta gdje odredimo svojstva materijala i te stvari, tako da verovatno će biti interesantno. Neki od ciljeva konferencije su saradnja sa akademskom zajednicom, naučno-istraživačkim institucijama i prije svega sa privrednim subjektima kako bi se stvorilo bolje okruženje za intenzivniji industrijski razvoj. Učesnici će imati priliku da razmijene iskustva iz oblasti istraživanja i primjene novih tehnologija i razvoja mašinskih sistema. Konferencija će trajati do subote, 19. novembra.